Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Dve grupe mladića sukobile su se u Novim Banovcima u blizini osnovne škole. Sukob se dogodio u petak uveče između dve grupe navijača na oružanim motkama. Dvojica su posle tuče ostala da leže. Jednom se lekari bore za život. Epilog još jednog obračuna huligana na ulicama i jedan teže povređen maloletnik koji je u toku večeri primljen na odeljenje neurohirurgije urgentnog centra, gde je operisan i lekari se bore za njegov život. Prema nezvaničnim informacijama, u tuči koja je navodno bila dogovorena zbog šaranja grafita, sa obe strane učestvovalo 30-ak mladića. U sukobu su korišćene motke, baklje i razni tvrdi predmeti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su odmah izašli na teren, postupak je u toku, a u tok istrage je uključeno i više javno tužilaštvo. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio projekat milijardu evra u zdravstveni sistem Srbije, dogovoren na današnjem sastanku sa premijerkom, i precizirao da će ta suma biti uložena u srpsko zdravstvo u naredne tri godine. Istakao je da će do 1. maja u 7 gradova Srbije krenuti izgradnja stanova za pripadnike snaga bezbednosti. Aleksandar Vučić je nakon sastanka sa premijerkom Anom Brnabić rekao da će taj novac biti uložen u sve tipove zdravstvenih ustanova. Oko 235 miliona evra ide u opšte bolnice, oko 430 miliona u kliničke centre, 54 dodatna miliona evra namenjene su Tiršovi 2, još 100 miliona u 11 klinika i oko 200 miliona u domove zdravlja. Predsednik Vučić je rekao da će se to uložiti u 2019, 2020 i 2021. godini. Predsednik Vučić je prethodno posetio Zemunsku gimnaziju, koja danas proslavlja 160 godina postojanja, i najavio da će ta obrazovna ustanova, koju je i sam pohađao, biti kompletno rekonstruisana. Vučić je istakao da je ponosan što će buduće generacije imati bolje uslove i lepše i uređenije prostorije. Školi je poklonio povodom jubileja 250 naslova. Izvoz prvih količina pšenice iz Srbije u Egipat, zemlju koja je najveći globalni uvoznik pšenice, trebalo bi da počne u decembru ove godine ili januaru 2019. izjavio ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović. Ministar kaže da ćemo prvi put posle 30 godina moći da izvezemo pšenicu u Egipat i da je Srbija kao država dobila za to sertifikat. Srbija, rekao ministar, ima 2 miliona tona pšenice za izvoz, s obzirom da su ove godine bili odlični prinosi, i dodao da Egipat traži dobar kvalitet zrna. Danas je počela grejna sezona za 1800 korisnika u 110.000 kvadratnih metara stambenog i poslovnog prostora koji koriste usluge Staropazovačke toplane. Iz ovog preduzeća dodaju i da se grejanje vrši od 5 do 22 časa, a ukoliko temperature budu minus 5 duže 48 sati, se kotlarnice radiće neprekidno 24 sata. Cena za potrošače koji plaćaju paušalno po metru kvadratnom više je za 2,66 dinara u odnosu na cenu prethodnog regulatornog perioda za stambeni, odnosno 3,32 dinara po metru kvadratnom za poslovni prostor. U Razvojnom fondu Vojvodine aktuelni su konkursi za pravna lica i preduzetnike, kao i za registrovana poljoprivredna gazdinstva. Prezentacija povodom formiranja novih kreditnih linija, kao i poboljšanje uslova postojećih, biće održana u četvrtak u 18:30 u velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Zainteresovani mogu aplicirati na konkurs za dugoročne kredite za investiciona ulaganja, trajna obrtna sredstva, razvoj turizma, investicije u poljoprivredi u okviru IPARD programa, kao i kratkoročne kredite za obrtna sredstva i dugoročne kredite za poljoprivredu, konkurs za kupovinu poljoprivrednog zemljišta, nabavku nove mehanizacije. Vanredna akcija sakupljanja ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja biće sprovedena sutra na stočnoj pijaci u Staroj Pazovi sa početkom u 12 časova. Pozivaju se poljoprivredni proizvođači da pripreme ambalažu za predaju, da je trostruko isperu i donesu na sabirno mesto. Organizatori su Poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica i Udruženje proizvođača sredstava za zaštitu bilja. 200 prvaka i sve tri staropazovačke osnovne škole dobilo je besplatne članske karte Narodne biblioteke Dositej Obradović. Za decu je svoje i pesme iz bukvara recitovao Bojan Ljubenović, naš jedini pisac preveden na slovački jezik. Ovo je nastavak akcije deljenja besplatnih članskih karti, koje su prve nedelje ovog meseca podeljene deci iz predškolske ustanove Poletarac. Pobednica 17. Mini Tini Festa, koju organizuje Staropazovački centar za kulturu i dobitnica Grand Prix nagrade, Marija Radivojević, učenica 8. razreda osnovne škole Boško Pakovljević Pinki, pesmom Piši mi, dok je u kategoriji mini pobednik Nikola Vujnović, učenik 5. razreda osnovne škole Milan Hadžić iz Vojke, pesmom Baš je lepa Milica. U mini kategoriji do 5. razreda takmičilo se 10, a u tini kategoriji od 6. do 8. razreda 13 učenika osnovnih škola Staropazovačke opštine. Program je vodio Minja Subota.
Fudbaleri Omladinca su zabeležili novu pobedu u 10. kolu Srpske lige područje Vojvodina. Ovog puta na svom terenu su savladali komšijski Radnički iz Nove Pazove rezultatom 1-0 i trenutno su drugi na tabeli sa bodom zaostatka u odnosu na prvoplasiranu ekipu Hajdu 1912 iz Kule. Radnički nakon 7. poraza i dalje poslednje plasirana ekipa, a Starobanovački Dunav je doživeo poraz na svom terenu od ekipe Bratstva 1946 iz Prigrevice 3-1. Odigrane su utakmice 9. kola Vojvođanske lige Grupa Jug. Jedinstvo je ubedljivo pobedilo Hajduk iz Čuruga 4-0. Podunavac je pobedio 1-0 Hajduk iz Beške. Sremac iz Vojke igrao bez golova sa borcem iz Šajkaša. Jadran iz Golubinaca u okviru 9. kola Sremske lige savladao budućnosti Salaša Noćajskog 2-0. Izabranica Jove Caković od Bojkašice Jedinstva su ubedljivo savladale ekipu Uban na svom terenu sa 3-0 u setovima. Već za dva dana nastavljaju borbu Superligi Srbije, u sredu gostuje ekipi Tent iz Obrenovca. Od Bojkaši Jedinstva su ligu ubedljivo savladale ekipu Spartaka takođe 3-0 u setovima i trenutno su drugi na tabeli Superlige Srbije. Borbu ka prvom mestu nastavljaju 18. oktobra kada dočekuje ekipu Mladi Radnik iz Požareca. Direktan prenos utakmice će biti na programu RTS-a, a pre utakmice u Staroj Pazovi će biti izvučeni parovi četvrtfinala Kupa Srbije. Ekipa Mladinca iz Novih Banovaca je u okviru 3. kola Prve lige Srbije savladala Spartak iz Liga sa 3-0 u setovima, a u sledećem kolu dočekuje ekipu Jedinstva iz Užica. Sutra ujutru po kotlinama i visoranima jugozapadne i južne Srbije mestimična magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni. Takvo vreme nas očekuje u Staroj Pazovi, gde će maksimalna dnevna biti do 25 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.